konačni kandidata za Bošnjačkog glavna predsjednika, gospodina Mahmuda Ragomira. Neću da sam uspješan čovjek u zemlji neuspjeha. Neću da sam bogat čovjek u zemlji siromaštva. Hoću da postoji Hercegovine i moji Bošnjaci podignu glave i pridruže se porodici bogatih evropskih naroda. Hoću da SBB bude kičma nove vlade nacionalnog spasa. Mi to znamo, mi to možemo.